Allah dželle ve ala u suri Al-Asr prejasno kaže, i tu suru manje više svi znamo, to je jedna od najkraćih sura, tri ajeta ima. Sura Al-Kevser, inna atajnake Al-Kevser je najkraća sura. Tri ajeta, međutim, gledajući broj harfova i broj riječi, ona je najkraća. Sura Al-Asr također ima tri ajeta. Jedna je od tri te najkraće sure. U tako kratkoj suri, Allah subhanahu wa ta'ala pojašnjava cilj našeg života na dunjaluku, način kako da uspijemo na dunjaluku i sutra na ahiretu. To je ono što svaki razumni vjernik i razumna vjernica žele. Trebali bi željeti. Njihov razum ovisi od toga. Jesu li razumni ili ne? Shvataju li taj svoj cilj na dunjaluku ili ne? To je usko povezano jedno s drugim. Allah dželle ve ala u tako kratkoj suri, zbog čega imam Šafija rahimehullahu ta'ala je rekao da Allah dželle ve ala nije objavio ni jednu drugu kuransku suru koja govori o ovome, bila bi dovoljna. Sura El-Asr bi bila dovoljna u zadnjem trećem ajetu, nakon što se Allah dželle ve ala zaklinje najvećom, jednom od najvećih zakletvi, kada kaže vel-Asr, tako mi vremena. Po pitanju ovog ajeta postoji više tumačenja i svako tumačenje koje uzmeš u obzir je i tekako veliko, zakletva je velika. Vel-Asr, tako mi vremena koje predstavlja naš život. Allah se zaklinje vremenom, vremenom u kojem živimo. Pa kažu isto tako El-Asr da je ikindija. Ikindija namaz je, najbolji namaz. Srednji namaz. Hafidhu ala salavati wa salati l-wusta. Čuvajte sve namaze, a posebno srednji namaz, ikindiju namaz. Pa su došli brojni hadisi Allahovog poslanika alejhi salatu onome koji propusti ikindiju, ili tako, kao da je izgubio porodicu toga dana. Odeš, vratiš se, nema porodice, nema kuće, nema žene, nema djece, nema, kao da nikada to nije postojalo. Tako je kada propustiš ikindiju bez razloga. U drugom hadisu, propala su mu sva dobra djela toga dana, ko ne klanja ikindiju. Da se pod riječi Vel-Asr misli na ikindiju, opet je ogromna zakletva. Također se kaže ikindijsko vrijeme. I zašto se spominje ikindija namaz i ikindijsko vrijeme? Zato što to vrijeme brzo prođe. Zato što u tom vremenu čovjek gleda da što više uradi još posla, dunjalučkog posla, jer će pasti mrak, ne može više da radi. Pa hajde, i ikindija prođe. Ali nakon te zakletve veliki Allah prejasno kaže innal insane lafi khusr, zasigurno svaki čovjek će stradati. Sve jedan, od prvog do zadnjeg će stradati sutra na sudnjem danu. Džehennem, izuzev. Allah subhanahu wa ta'ala izdvaja. Ko neće stradati? Ko će se sigurno spasiti te propasti? Sigurno spasiti sigurne propasti. Ille ledine amenu وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Oni koji budu vjerovali, činili dobra djela, preporučivali istinu i preporučivali jedni drugima strpljenje. Rad za Allahovu vjeru, koliko preporučujemo drugima istinu, koliko širimo Allahovu vjeru,